موعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas časti. Neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'an i Kerima, koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle šanuhu mir i spas na njegova miljenika, posljednjeg poslanika, učitelja svijeta, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijeni vjernici, nema sumnje da sve ono što je stvoreno na nebesima i na zemlji i sama nebesa i zemlje stvorene su da bi bile potčinjene gospodaru nebesa i zemlje, odnosno da bi bili pokorni uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Čovjek na zemlji je stvoren bez ikakve sumnje da bi bio pokoran Allahu i da bi ga obožavao. Uzvišeni kaže: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nisam stvorio ni ljude, ni džinne, osim da mi budu pokorni. Ovaj kuranski ajet je dovoljan dokaz za svakog onog koji raspolaže razumom da čovjekov život na zemlji nije stvoren uzaludno, već čovjekov život na zemlji je stvoren da bi izvršio svoju zadaću u pozitivnom ili negativnom pravcu. Odnosno, da li će biti od onih koji su pokorni ili oni koji su nepokorni Allahu. I uzvišeni gospodar nebesa i zemlje u suri Mulk kaže: Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neka je slavljen onaj u čijoj je ruci kompletna vlast i kome pripada apsolutna vlast i na nebesima i na zemlji. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْنْ قَدِيرٌ. I onaj koji je snažan, jak, moćan učiniti ono što hoće. أَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاتَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Koji je stvorio život i smrt. Život i smrt. Da bi ispitao ko će bolje ili ko će najbolje od vas svojim djelima postupiti na zemlji. A na posljedku se sve uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje vraća. Svjedoci smo da imamo različite umove. Svjedoci smo da iz tih različitih umova proizilaze različita mišljenja o životu, kvalifikacije određenim ljudima koji prolaze kroz dunjaluk, stavljajući ih na mjesta koja im ne pripadaju. I svjedoci smo da nekada oni koji su u potpunosti nepoznati nebesima, uzdižemo ih na stepen, na'udhu billah,
poslanstva. Svjedoci smo da ovih dana smo mogli pročitati komentare za obične ljude koji nikada nisu u životu kročili Allahovim kućama, nikada nisu pali Allahu na seđdu. Za njih se govori da su pejgamberi. Za njih se govori da su preselili kao šehidi. Zar može nakon poslanstva poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je pečat sviju poslanika ili poslanstva, može imati neko poslije toga ili poslije njega, svaki onaj koji izgovori takvu rečenicu, takvu riječ, sama pomisao i da živi sa tim je djelo kufra i nevjerstva. I onaj koji se ne pokaja Allahu preselit će kao kafir. A onaj koji govori za onoga koji nikada Allahu nije pao na seđdu, ili onaj koji se bavi određenim haramom, gdje uvijek u krugu harama i u haramu preseli, za njega reći da je muđahid, borac na Allahovom putu, da je preselio kao šehid, jeste apsurd. Ko su borci na Allahovom putu? Ko su šehidi na Allahovom putu? Šta je zadaća čovjekova na zemlji? Ovaj kuranski ajet kojeg smo citirali, on čovjeku daje smjernicu. Zapravo, da li će biti od onih koji će se povinovati gospodaru nebesa i zemlje i povjerovati u ono što mu on uzvišeni Azze o Đelle govori u knjizi. Onaj koji odbije pokornost Allahu, onaj koji misli da mu je život radi nečeg drugog, a ne radi pokornosti gospodaru svih svjetova, je znak. Ne samo da je negirao poslanstvo poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ove kuranske riječi, već kompletan ahiret i sve ono što dolazi sa sobom. Šta nam je danas iz ove hudbe, iz ovog našeg govora, ovog mubarek druženja, šta nam je zadaća da ponesemo svi na osob, svojim porodicama, iako smo svjesni toga, a nekada čovjek i zaboravi, a gospodar nebesa i zemlje kaže وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكَرَا تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, a vi jedni druge podsjećajte, je zaista podsjećanje koristi vjernicima. I nekada kada se zaboravimo, i to je bila zadaća i poslanika sallallahu alejhi ve selleme, sa svojim ashabima, gdje ih je podsjećao na povratak Allahu, na dužnosti koje imaju. I onda su ashabi govorili, kada smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, onda osjećamo jačinu, snagu. I onda nekada su govorili sebi, žalili bi se jedni drugima, da kada nisu u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da to nisu oni, pa su pomislili da u njihovim srcima ima licemjerstva, pa su otišli poslaniku i požalili se. Gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada biste bili u osami onakvi kakvi ste sa mnom, da osjećate snagu i jačinu, meleki bi silazili sa nebesa i rukovali bi se sa vama. Pa je zato neophodno da jedni druge podsjećamo na Allaha subhane i na konačnu povratnicu njemu uzvišenome. Ono što nam treba biti zadaća jeste da preispitamo sebe, šta zapravo radimo na dunjaluku, kako živimo dunjaluk, kako ćemo okončati dunjaluk i ko će biti na našem ispraćaju, onom posljednjem. Ko će nas ispratiti? Ko će nam proučiti dovu? Kada bude stao pored nas dok budemo na teneširu, kada budu ljudi upućivali dove, zapravo da li će ih uopšte biti? Da li ćemo biti počašćeni velikim insanima koji će doviti za nas? Da li ćemo imati veliki insana koji će stajati pored naše kabura da zamoli Allaha, jer se nalazimo na ispitu? Kako to steknuti? A čitav život zapravo stvoren je zbog toga. Kao što smo vidjeli iz kuranskih ajeta. A upamtimo, govor koji mi se posebno svidio, govor čovjeka iz druge generacije, koji upućuje na opasnost svakog onog koji se je vjenčao za dunjaluk i ponudio mu brak, kaže Malik ibn Dinar, onaj koji vjenča dunjaluk, neka upamti, dunjaluk će tražiti svoj mehr, odnosno vjenčani dar. A dunjalučki vjenčani dar od onoga koji mu nudi brak jeste vjera u cijelosti. Vjera u cijelosti. Onaj koji se prepusti dunjaluku,
Ne postoji mogućnost osim onome kome se Allah te bareke ve taala smiluje. I onaj koji pokuša i daje napor da se izvuče iz toga, da se otkači iz takvog braka sa dunjalukom, da napravi korake koji će mu doneti večitu sreću. Međutim, oni koji se u potpunosti prepuste dunjaluku, oni koji su vjenčati sa dunjalukom, neće ga ostaviti sve dotle dok ga u cijelosti ne iscijedi, dok ga ne odvoji od vjere i takav preseli uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Imamo predaju kod Isaa, alejhisselam, jako zanimljiva predaja ljudi koji su vjenčati sa dunjalukom, gdje im je preokupacija dunjaluk, način njihovog življenja i završnica ovo dunjalučka, gdje jedan od jevreja dolazi Isa alejhisselam i kaže mu: želio bi biti sa tobom na jedno proputovanje, da se malo družim sa tobom, sa nijetom, s ciljem da vidi da li je baš Isa alejhisselam poslanik i da li se mogu desiti neka nadprirodna čuda koja se događaju samo poslanicima. I kaže mu Isa alejhisselam, što mi rekli bujrum, da se družimo. Međutim, Isa alejhisselam nakon izvjesnog vremena uzima abdest da bi klanjao. A ovom jevreju kaže: evo ti novac, idi nam kupi malo, ona, zapravo kupi nam 3 somuna. I ovaj ode. Vrati se, kupio 3 somuna, 3 hljepčića i vidi Isa alejhisselam još uvijek klanja. I on onako krišom pojede jedan. Isa kada je završio kaže: si kupio, jesam. Koliko? Kaže: 2. Nisi više? Kaže: ne, samo 2. A jedan pojeo. Hoće da sakrije? Kaže: dobro. Međutim, Isa alejhisselam hoće da proveri, a Isa alejhisselam već obaviješten o svemu onome što čini. Ali ovo poruka za one koji prave šićar sa dunjalukom i oni koji mu se prepuste. Kako i dunjaluk uzme po svoje i unište ga u potpunosti, u cijelosti, dok ga ne isjede. I tako završe dunjaluk. Jedna gazela dođe do Isa alejhisselam i Isa alejhisselam je zakolje. A nakon toga naredi da gazela ponovo oživi. A jedna od mu'adžiza ili nadprirodnih dijela koje ljudi nisu imali, imao Isa alejhisselam da one koji su mrtvi da ih oživi. Je li tako? Znači čovjeka ili životinju da Isa alejhisselam Allahovom voljom kaže: oživi se, i ono se oživi. S nijetom, s ciljem da ovaj čovjek kaže: e, vala, vidio sam ovo, vidio sam ovo, onaj 3 somun, ja sam ga pojeo. Ništa to, ne vrijedi. I kaže: došli su do jedne rijeke. Isa alejhisselam napravi 3 brežuljka. 3 mala brežuljka. Gdje kaže: gospodaru, učini da budu u potpunosti od zlata. I kada je Allah učinio da budu u potpunosti od zlata, on kaže ovom jevreju: jedan je za mene, jedan je za tebe i 3. je za onoga kome je pripao 3. somun. Kaže: tako mi Boga, ja sam ga pojeo. Da bi se dočepao čega? Blaga i zlata. Kaže: odričem se mog dijela. Odričem ga se. A odričem se i tebe. Jel si lažljivac? Onaj koji nije povjerljiv, takvi mi ne trebaju. Što ono što bi mi rekli, daleko mu kuća od mene. I on kad je uzeo ona 3 bržuljka, sav radostan u glas, kaže: zar je moguće da u jednom momentu postanem, nakon velikog siromaštva, onaj koji je jako bogat? Već razmišlja, razvija planove, kako da uživa na dunjaluku. Međutim, Allahovo te barake wa ta'ala, Allahova te barake wa ta'ala, naredba, njegova milost, a za druge kazna, Allah dadne da 3 razbojnika ga sretnu. Ubiju ga i otmu mu ono. Pa mu dunjaluk izgubi glavu. Da mu nije bilo ta 3 brežuljka, on bi šetao zemljom slobodan. Možda bi mu se Allah i smilovao, subhane, da bude od Allahu te barake otala pokorni. A nije iskoristio vjenčanje sa dunjalukom u cijelosti. Međutim, ova trojica kažu: Bog me, mi smo nešto malo oglednjeli, evo, dočepali smo se ovoga zlata, mašala, razbojništvo danas uspjelo. I kažu ovom jednom, kaže: ti idi, da mi pripremimo malo teren, ti idi i donesi nam hrane. Međutim, ova 2 razbojnika kažu: mi imamo 3 dobra onaj parčeta, da kažemo, zlata, 3 bržuljka, kompletno zlatna. Kaže: dobro bi bilo da ovoga 3. što je otišao, da donese nam onaj hranu, što dođe da ga ubijemo. A ovaj što je otišao za hranu i on razmišlja o njihovom ubistvu,
Sva trojica uključena, zbog čega? Zbog dunjaluka. Kako jedan drugom izgubiti glavu? I ova dvojica skuju plan, što dođe, ubićemo ga. A ovaj lijepu hranu im stavio otrov. I donio im hranu potpuno zatrovanu. I ovaj dolazi i oni njega ubiju na način kakav su ga ubili, a oni oglednjeli. Posle na tanane počeli da jedu. A kad su završili sa jelom, Allah te barake wa ta'ala je dao i da oni se vrate uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. A na kakav način? Na način posle zločina. Na način privezani dunjaluku. Na način nepokorni uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. I ne zaboravimo da svaki onaj koji bude se vezivao za dunjaluk i zaboravio pokornost gospodaru od nas, završnica njegova ne mora biti kao ovo što je bilo za vrijeme Isa alejhi selam, ali će završnica biti s poniženjem. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, svojevrsna poruka svima nama, kaže: čovjek neće na sudnjem danu iskoračati jedan korak dok ne bude odgovorio gospodaru nebesa i zemlje za četvero. Kako je proživio život na dunjaluku, u šta je utrošio svoju mladost, kako je stekao imetak i u šta ga je potrošio i kako je baratao sa znanjem koje je stekao. Ovo su četiri stvari bez koje mi ne možemo da funkcionišemo. Nemoguće je funkcionisati bez života, bez živahnosti. Nemoguće je da život ima smisla bez mladosti. Nemoguće je da smisao ima život bez imetka i bez znanja. Sve to nešto što je potrebno, ali za sve će se odgovarati gospodaru nebesa i zemlje. A sve ovo nas vodi ka razmišljanju kakva će biti završnica. Kako ćemo okončati život? Da li ćemo biti od onih sretniji koji će donijeti ili čuti radosnu vijest od izaslanika gospodara nebesa i zemlje da smo od onih koji su položili i koji napustaju dunjaluk bez brige, bez tuge, bez žalosti, već radosni. Kao što su to činili Allahovi te barake wa ta'ala veliki robovi koji su bili u društvu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i oni koji su došli iza njih. Iz različitih predaja možemo vidjeti kako su slatko napustali dunjaluk. Kako su napustali dunjaluk? Bilal, poznati muezin, vidite njegovo razmišljanje u momentu kada je htio napustiti dunjaluk. Onaj koji se družio sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. Evo jedno razmišljanje jednog čovjeka koji nije bio vezan za dunjaluk. Čovjek koji je dao svoj život da bi uzdigao sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Žena plače jer vidi da će Bilal da ode. Kaže: žalosti, velike žalosti za našu porodicu. Odlazi nam Bilal. A šta kaže Bilal radijallahu ta'ala an? Velike li radosti danas na dunjaluku, a sutra sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme u njegovom društvu i u društvu njegove braće ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Za njega nije žalost. A kako da bude žalost? Napusta nešto što ni njemu, ni poslaniku, ni drugima nije donosilo korist. Ali i ni užitak, jer znamo kroz šta su prošli. Ali im donosi nešto što je vječiti užitak. Nešto što nikada neće prestati. Bilala i poslanika sallallahu alejhi ve selleme, bez obzira na veliku ljubav koju su imali, Allah je učinio da ih razdvoji dunjaluk. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio prije Bilala. A znamo ogromnu ljubav između njih dvojice. Ali imaju užitak koji više nikada neće rastaviti. I zašto Bilal kaže velike li radosti? Za razliku njegove žene gdje kaže velike li žalosti. Različiti pogledi na svijet i različiti pogledi na smrt. Jer zna Bilal da dunjaluk se okonča, a ono što će doći okončanjem dunjaluka jeste vječiti užitak društva poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A ima li veće radosti za vjernika? Nema. Nema veće radosti od te nego biti u društvu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam. Jako je bitan ovaj moment. Kako ćemo završiti i ispratiti dunjaluk, odnosno kako će nas ljudi ispratiti. I moment što je jako bitno i na čemu trebamo poraditi jeste: ko će zapravo, ono što sam prije ni rekao, ko će nam klanjati dženazu? Braćo, mi smo upravo o ovom venčanju koje govorimo sa dunjalukom. On nas toliko zamori da čak i svoju rodbinu zapostavimo. Pokidamo rodbinske veze.
Pokidamo mnogo što šta radi dunjaluka. A da li razmišljamo baš o momentu kada budemo potrebni dove, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže onaj koga 40 ljudi isprati i uputi dovu, založi se za njega, a vjernik je ubiti, on je ostavnika dženneta. Ali treba sastaviti na jednom mjestu 40 iskrenih, dobrih, čvrstih, bliski Allah. Razmišljamo li o njima? Da li će oni biti na danu dženaze kod nas? Kod nas je jako bitno, bio je taj, mašalom, poznat, na dženazi bili ti ljudi, a oni bili sa strane, nisu ni klanjali dženazu, ali je bitno da su oni bili. Radilo se o gradonačelniku ili nekom drugom. A nigdje nema seđude kod njih, ali je jako bitno da su oni bili na dženazi. Kod vjernika je sasvim drugačije. Nama su u tom momentu najpotrebniji oni koji su bliski Allahu. Zanimljiv primjer jednog čovjeka iz jednog udaljenog od nas sela. Vjerodostojna priča gdje sam čuo od jednog šejha iz Maroka gdje kaže čovjek koji nije bio poznat na selu i ljudi mu klanjali dženazu, ali bio jako bogobojazan insan. Ljudi ga znali da je jako bogobojazan. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže dvojica koji posvjedoče za čovjeka da je bogobojazan Allahov te bareke ve taala rob, ostanika je dženeta. Dvojica, samo dvojica. Al koja dvojica? Ona koja su bliska Allahu. Jer iz njihovih usta ne može izaći osim ono što je hak i istina. Allah ne dozvoljava. To možda nama se čini vala lako. Nije lako. Allah ne da. Svima mi bi svi neđe stali pored nekog čovjeka da ga čekamo smrt. E izgovori la ilaha illallah. A ne ide. Pomeni mu nešto drugo. Ide jezik. Ali na la ilaha illallah neće. Ne da Allah. Ne da Allah. E kažu za ovog čovjeka u ovom selu. Bila dženaza mašala. Međutim, sin tog čovjeka koji je preselio, kaže, sanja njegovog babu i kaže, kakav je bio prijem kod gospodara. Kako te je gospodar nebesa i zemlje prihvatio? Kaže, na najbolji mogući način. Allah mi je dao najljepše gostoprimstvo koje pripada jednom njegovom robu. I kaže, to zahvaljujući jednom čovjeku. Jednom čovjeku koji je uputio dovu za mene. Međutim, Allah mu prikaže tog čovjeka u snu, nikad u životu ga vidio nije. Pazite, nepoznat insana dženazi koji upućuje dovu, a babo mu kaže u snu, Allah me počastio počastima zbog tog insana koji uputio dovu Allahu. O Allahu, počasti nas takvim stvorenjima. I kaže, tražio sam iz sela u selo tog čovjeka, jer sam znao da nije u našem selu. Pa sam ga našao u jednom susjednom selu. Čovjek, pastir, koji čuva svoje stado, koji je pokoran Allahu te bareke ve taala. I on ga ugleda. Kaže, jesi li ti bio na dženazi mog oca? Kaže, jesam, bio sam na dženazi tog i tog čovjeka, ali ga vallahi nisam poznavao. Ali sam čuo od ljudi da je jako blizak Allahu. Pa sam vodio svoje stado i Allah me počastio da budem na njegovoj dženazi. E kaže, vidi, sanjao sam svog babu i vidio sam tebe u snu. A otac mi je rekao da mu je Allah dao počasti zbog tvoje dove. Kaže, kako si ti to dovio Allahu? Kaže, prosto. Onako pastirski. Pastirski. A kaže, kakva je to pastirska dova? E kaže, ja sam ovako se uputio dovu gospodaru nebesa i zemlje. Gospodaru moj, zaista kada nam dolaze ljudi iz različitih mjesta, ljudi koji nama nisu poznati, a izgubili su svoja stada, izgubili su svoje porodice i nemaju ništa kod sebe, mi im dadnemo sve ono što je njima potrebno. Danas ovaj čovjek je pogubio sve, a ti si od onih plemenitih, najplemenitiji, i ti sigurno ćeš biti mnogo bolji. Onaj koji će ugostiti za razliku od stanovnika zemlje. Kaže, ništa drugo. Ništa drugo. Hajde kako čovjek doziva Allaha. Je doziva gospodara nebesa i zemlje na gostoprimstvo. A šta je sebe da taj čovjek bude na toj dženazi? Bliskost onog insana sa Allahom. Pa je na nama da što više približavamo ljude jedni drugima. Odnosno da približavamo sebi čestite i dobre. Da ih približavamo svojim ponašanjem, svojim poštenjem, svojom bliskošću sa Allahom.
Wallahi, nikada ne znamo i ne možemo biti sigurni da onoga kojeg smo zapostavili ili gurnuli od sebe, da je možda mnogo bolji i bliži Allah od samih nas. E zamislite kada čovjek izgubi od sebe ili udali od sebe jednog insana koji vrijedi Allahu ili vrijedi kod Allaha i bude nam uskraćena njegova dova, njegovo prisustvo na našoj dženazi. Wallahi, to je gubitak. Ogromni gubitak. E zato je na nama da se približavamo što više uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Da vodimo računa o svojoj mladosti. Da vodimo računa o svom životu. Da se pripremamo za dan povratka uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Da razmišljamo i molimo Allaha subhane dano noćno na svojim seđdama da nam dadne lijepu završnicu. Da nas Allah počasti velikim insanima koji će nas otpratiti od naše ovodunjalučke kuće do vječite kuće. I da imamo insane koji će se tog dana, dok budu stajali pred nama, odnosno pred uzvišenim gospodarom nebesa i zemlje, pred našim tijelom, odnosno pred mejitom, da ga pozove i da se zauzme za nas, onako kako se zauzimaju veliki robovi, imajući svijesti o momentu, kroz šta u tom momentu ili te momente treba njegov brat proći sve faze, a tada je neophodna bratska dova i blizina uzvišenog gospodara, gospodara nebesa i zemlje. Njega uzvišenog molim, lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima, da se smiluje nama i našim porodicama, da budemo od onih koji će obožavati Allaha onako kako on uzvišeni traži od nas. Njega uzvišenog molimo, lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima, da budemo od onih s kojima će on uzvišeni biti zadovoljen, da spusti njegovu milost, bereket, rahmet na same nas i naše porodice. Njega uzvišenog molim da nam podari život na dunjaluku jako lijep i da budemo od koristi ljudima, bilo muslimanima ili nemuslimanima, da budemo od onih koji će plijeniti ljudska srca na način kao što je to učinio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Gospodaru, molimo te da na dunjaluku najviša obskrba nam bude bogobojaznost, a učini da u našem društvu bude što više onih ljudi koji su tebi bliski, koji tebe vole i oni ljudi koje ti voliš. Allahume amin. Gospodaru naš, podari nam lijepu završnicu, učini da preselimo s ovog dunjaluka onog momenta kada budemo tebi najbliži. Gospodaru naš, podari nam smrt šehida. Gospodaru naš, učini da budemo proživljeni u društvu Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida, dobrih i odabranih tvojih robova. I naša posljednja dova jeste neka je hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.